Također zahvalio bi se i Radio klubu Banjica koji je povodom značajnog jubileja u periodu od 1. marta do 31. marta ove godine pod specijalnim radioamaterskim pozivom znakom U120 stepa uspostavlja veze, radio veze sa svim radioamaterima Srbije i sveta. Specijalni radioamaterski pozivni znak je potvrdila Međunarodna organizacija za telekomunikaciju, Republička agencija za telekomunikaciju i Savez radioamatera Srbije. Do danas je uspostavljeno 1600 veza sa amaterima iz 53 zemlje. Dušan Grujić, predsjednik kluba, se potrudio da se ceo ovaj projekat realizuje i ja mu se na tome zahvaljujem, pa bih molio da ga nagradite.